šta podrazumeva izmena odluke o finansiranju telesne oplodnje za parove koji žive na području Trsteničke opštine. Po prvi put Trstenik domaćin seoskih sportskih igara. Stabilna epidemiološka situacija, ipak stručnjaci upozoravaju na četvrti talas i apeluju na veći oprez i vakcinisanje. Alergija na sunce sve češće pojava tokom letnjih meseci. U nedelju sunčano i toplije, temperatura do 34 stepena. Poštovani gledalci, pratite informativnu emisiju Radio Televizije Trstenik. Moje ime je Sanja Stanojević. Ministarka kulture i informisanja Maja Gojković održala je sastanak sa 43 gradonačelnika i predsednika opština u Srbiji koji su dobili sredstva za obnovu i izgradnju infrastrukture u oblasti kulture na konkursu Ministarstva Gradovi u fokusu 2021. godine. Budžetom za 2021. godinu opredeljeno je blizu 350 miliona dinara, što je najviše sredstava do sada izdvojeno za podršku razvoja kulture na lokalnom nivou putem ovog konkursa. Sastanku su prisustvovali predsednica opštine Trstenik Milena Turk i direktor Narodnog univerziteta Danilo Vuković. Na jednoj od prethodnih sednica Skupštine opštine Trstenik usvojene su izmene odluke o finansiranju vantelesne oplodnje za parove koji žive na području naše opštine. Šta podrazumeva ova odluka? Ko se sve može uključiti u ovaj projekat, čućemo od doktorke Dragice Gočanin-Pejčić, načelnice službe za zaštitu zdravlja žena. Ja moram da kažem da sam pre svega veoma ponosna što naša opština drži korak i čak ide ispred mnogih opština u našoj zemlji. Odluka o sufinansiranju vantelesne oplodnje kod onih parova koji ne ispunjavaju uslove preko Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje je pretrpela izmenu i na prošlom sazivu Skupštine opštine smo proširili ovu odluku. Ova odluka se pre svega odnosila do sada na parove koje imaju preko 40, gde ženski partner ima preko 43 godine života, a do 48 godina života. Međutim, nekako kroz praksu, a sve u cilju da se što više parova iz naše opštine stimuliše, znači da idu na proces vantelesne oplodnje, ne bili smo povećali natalitet u našoj opštini i izazvali na naše zadovoljstvo i zadovoljstvo naših pacijenata. Mi smo ovu odluku izmenili u tom smislu da smo podrazumevali sada pomoć svim onim parovima koje ne ispunjavaju uslove Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje, a opet imaju neke uslove za odlazak na vantelesnu oplodnju. I to se sada odnosi na sve parove gde ženski partner preko 43 do 48 godina starosti, na sve one parove kod kojih je dijagnostikovan neki sekundarni sterilitet, na primer, koji imaju prvo dete koje nije nastalo iz procesa vantelesne oplodnje, a u toku života kasnije je došlo do sekundarnog steriliteta žene, pa ovakve pacijentkinje nisu prepoznate od Fonda za zdravstveno osiguranje. Zatim, one pacijentkinje koje imaju već jedno dete iz procesa vantelesne oplodnje, kod njih je Fond za republičko zdravstveno osiguranje predvideo samo još jedan postupak, ne bi se ostvarila druga trudnoća. Za sve ove žene koje su iskoristile taj jedan postupak, a bio je neuspešan i mlađe su od 43 godine života, a mogu kod nas da konkurišu za ova sredstva. I također smo prepoznali još jednu kategoriju koja je veoma bitna, a to je muški sterilitet. On se uopšte ne prepoznaje od Fonda za zdravstveno osiguranje i kod onih žena kod kojih je ovarijalna rezerva manja od 0,5, to vama ništa ne znači, ali to su one žene koje su na nekom pragu menopauze. Sve ove pacijentkinje mogu, svi ovi parovi mogu da konkurišu u našoj opštini, iznos je nekih 300.000 dinara. Ova vrednost ovog iznosa pokriva maltene u celini proces vantelesne oplodnje kako u državnim, tako u privatnim ustanovama u našoj zemlji. I postoji još jedan veoma bitan podatak da naša opština daje sredstva i kod onih parova
lekova kod kojih se odluče za lečenje steriliteta u inostranstvu, znači za proces vantelesne oplodnje u inostranstvu. Koliko je to sad sve bitno i koliko je parova zapravo sada ovom odlukom obuhvaćeno, govori i to da odmah nakon donošenja odluke, već u prvoj nedelji smo imali prvo zasedanje ove komisije i već smo dobili sredstva za dva para, znači koji su sada u trenutnom procesu van telesne, gde se nadamo pozitivnim ishodom. I ja, možda je malo teško sve ovo da se zapamti, svi ovi uslovi koje žene treba da ispune da bi ova sredstva, to jest parovi da ispune da bi ova sredstva dobili. Ja želim da ih stimulišem da se svi ovi parovi jave svojim izabranim ginekolozima. Svi ginekolozi su upoznati, znači i zajedno smo svi se dogovarali koji bi ti uslovi trebali da budu. Sa njima će najpre da vide da li ispunjavaju ove uslove i oni će dalje da ih da pripremaju za ove procese, znači, a inače u našoj opštini se podnosi molba i te neke opšti uslovi se nisu menjali, a to su da su parovi državljani Republike Srbije, da žive na teritoriji opštine Trstenik i slično. Ja zaista želim da kažem da je ovo jedna od onih mera populacione politike koja je veoma bitna, koja je zastupljena gotovo u svim opštinama u Srbiji, ali ne u ovom obimu. Ja mislim da je opština Trstenik jedina opština u Srbiji koja je obuhvatila sve ove kategorije parova koje se bore za svoje potomstvo. I ovom prilikom želim stvarno da pozovem sve one koji se razmišljaju, sve one koje je usporila malo ova pandemija, svi oni koji su možda odustali da ipak dođu da se posavetuju sa svojim ginekologom. Mi smo tu uz njih, želimo da im pružimo šansu, želimo da svako ko ima tračak nade da se ostvari kao roditelj, da stanemo uz njih, sve u cilju da oni budu zadovoljni i da se poveća natalitet u našoj opštini. U opštini Trstenik po prvi put održane seoske sportske igre koje organizuje Sportski savez Srbije u saradnji sa opštinom Trstenik, Sportskim savezom i Sportskim centrom Trstenik. Manifestaciju su svečano otvorili Dragan Šešum, predstavnik Sportskog saveza Srbije, Dejan Rakovac, zamenik predsjednice opštine Trstenik i Nenad Smiljković, direktor Sportskog centra u Trsteniku. Ovo sportsko takmičenje okupilo je više stotina mladih ljudi iz 7 mesnih zajednica Trsteničke opštine, koji su se tokom dana takmičili u 10 različitih disciplina. Sva nadmetanja održavala su se na više lokacije na otvorenim terenima sportskog centra, a pobednik lokalnih seoskih olimpijskih igara plasiraće se na regionalnom i republičkom takmičenju, gde će se boriti da osvoji prvo mesto i potpuno novo sportsko igralište za svoje naselje. Širi izveštaj je o ovom događaju i pobednicima u narednim informativnim emisijama Radio Televizije Trstenik. U Srbiji su od početka epidemije registrovana ukupno 719.664 potvrđena slučaja COVID-19. Do sada je testirano 4.600.110 osoba. Stručni komitet sastavljen od naših vrhunskih eksperata preporučuje kriznom štabu primjenu treće doze vakcine protiv koronavirusa. U zemlji se danima beleži trocifreni broj zaraženih. Stručnjaci upozoravaju da na to utiče nizak stepen vakcinacije od COVID-a, a najveći trenutni problem je mala vakcinisanost među mladima. Upozoravaju da je četvrti talas pred nama i da će na udaru biti nevakcinisani. Stručni komitet za imunizaciju preporučio je treću dozu vakcine protiv koronavirusa. Državni sekretar Ministarstva zdravlja Mirsa Đerlek navodi da se uvođenjem treće doze dodatno štite osetljive kategorije stanovništva, čiji imunološki sistem daje slabiji odgovor na vakcinaciju, zdravstveni radnici koji su u stalnom kontaktu sa pacijentima kao i svima koji to žele. Objašnjava da je preporuka doneta na osnovu svetskih istraživanja koja su pokazala da treća doza pojačava imunitet kod osoba koje su slabije reagovale na dve doze. Apeluje na mlade između 18 i 30 godina da se vakcinišu kako bi, kako kaže, imali mnogo mirniju jesen nego što nas očekuje.
Na sednici Vlade Srbije usvojen je i zaključak o davanju saglasnosti za priznavanje potvrde o potpunoj vakcinaciji protiv bolesti COVID-19 i potvrde o preležanoj bolesti na osnovu faktičkog reciprociteta. Građani koji poseduju potvrdu o potpunoj vakcinaciji koje izdaju države Gruzija, Monako, Kipar, Liban, Moldavija, San Marino, Tunis, Hrvatska, Slovačka, moći će sa ovom potvrdom da uđu u Srbiju od subote 24. jula u ponoć. Premijerka Ana Brnabić navodi da je Vlada Srbije povukla predlog zakona o vodama iz procedure nakon što predsjednik Republike nije potpisao izmene tog zakona usvojene u parlamentu. Dodaje i da građane Srbije uskoro očekuje nova finansijska pomoć kao podrška u daljoj borbi protiv koronavirusa. A ministar financija Siniša Mali saopštio je da sa trećim paketom ekonomske pomoći država uspeva da sačuva radna mesta i privredu i naglasio je da o tome govore rezultati po pitanju stope rasta. Podsetio je da je primjena trećeg paketa pomoći građanima i privredi za ublažavanje posljedica pandemije koronavirusa u toku. Ministar Siniša Mali je rekao da će sljedeće srede biti isplaćena i četvrta rata autoprevoznicima koji primaju 600 evra po autobusu, a da će 6. augusta biti isplaćena pomoć za lica koja samostalno obavljaju drugu delatnost u kulturi. Potom, 16. augusta, sledi uplata još jednog punog minimalca za zaposlene u ugostiteljstvu i turizmu kao vid sektorske pomoći. U septembru će biti uplaćeno po 50 evra za naše najstarije sugrađane, a u novembru ostalih 30 evra za sve građane Srbije, objasnio je Mali. Ministar je napomenuo da je za treći paket pomoći ukupno izdvojeno oko 266 milijardi dinara. Svako obećanje koje smo dali ispunili smo u dan i u dinar. Isplatili smo 3 puta po polovinu minimalne zarade za zaposlene u privatnom sektoru, a reč je o 1.200.000 radnika koliko ih je dobilo pomoć. Isplatili smo i prvi put 60 evra za nezaposlene, odnosno građane koji su bili na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje. Država je uplatila i po 30 evra za 5,7 miliona građana i 3000 dinara za one koji su se vakcinisali, rekao je Mali. Osvrnuo se i na najavljeno povećanje minimalne cene rada sa sadašnjih 32.000 na 35.000 dinara i rekao da će narednih dana biti organizovan dijalog sa unijama zaposlenih i poslodavaca. Podsjetit ću da smo početkom godine imali povećanje minimalne cene rada za 6,6%, a istovremeno i povećanje penzije i plata u javnom sektoru. Svake godine, kako nam raste ekonomija, a to je opredeljenje našeg predsjednika Aleksandra Vučića, najveću korist imaju građani. Kada je minimalna cena rada u pitanju, prvi put idemo na 300 evra. Sada je 32.000 dinara, a želimo da idemo sa povećanjem ne manjim od 9% na 35.000 dinara, naveo je Mali. Objasnio je da minimalna cena rada podstiče rast prosječne zarade u našoj zemlji koja je u aprilu bila oko 560 evra. Potpredsjednik vlade i ministar odbrane Nebojša Stefanović najavio je da će u ponedjeljak podneti tužbe protiv svih medija koji ga bez ikakvih argumenata predstavljaju kao kriminalca i zaverenika koji je u dosluhu sa zločincima i ubicama. Na pojedine napise na naslovnim stranama u kojima sam bez ikakvog povoda i dokaza doveden u vezu sa pohapšenim klanom monstruoznih ubica, reagovao sam momentalno, znajući koliko takve laži mogu da nanesu štetu mojoj zemlji, našem predsjedniku, našoj stranci i meni lično, izjavio je ministar odbrane Nebojša Stefanović, navodi se u saopštenju. Crvenilo, osip i svrab prvi su simptomi alergije na sunce koje su sve češće pojava. Gotovo 20% svetske populacije ima alergiju koju izazivaju sunčevi zraci. Razgovarali smo sa doktorkom Gordanom Rakovac o tome kako sačuvati kožu i zaštititi je od neprijatnosti u letnjim mesecima.
Alergije na sunce postaju sve češće. Lekari su potvrdili da je broj alergičnih na sunce u stalnom porastu i smatra se oko 20%. Sve veći broj ljudi, pa čak i oni koji nisu reagovali na sunce i koji mogu lepo da pocrne pod dejstvom sve jačeg zračenja, ispoljavaju neželjene reakcije. Nekima se alergije ispolji čim izađu na jako sunce, drugima ako predugo ostanu napolju, izloženi jakom suncu. Alergija se javlja u različitim vidovima, od sitnih bubuljica, osipa sa svrabom ili bez krupnih eritema, pa do plikova i opekotina. To je zapravo odgovor imunog sistema na sunčevo zračenje. Šta raditi u takvim slučajevima? Pored opšte zaštite koju sam već malo pre spomenula, tipa neizlaska u nekom periodu od 10 do 16 časova, nošenje zaštitnih naočara za sunce koje imaju filter za UV zrake, nošenje šešira sa visokim obodom, nošenje odgovarajuće odeće koja će pokriti te najizloženije delove tela, koristiti balzame za i za usne, jer mogu delovati, naravno, izazvati i opekotine usana, losione sa visokim faktorom za UV zrake, to je ono od lokalnih. Svako će svakako prema simptomima koje se nađu kod pacijenata koje imaju alergiju na sunce, preporučiti adekvatnu terapiju. Ako je ona izrazitija i izazvana i dovela do pojave velikog svraba, urtikarije ili čak nekih oderotina, svakako će dobiti i antihistaminike u terapiji. Šta bih naglasila kod alergije na sunce, to je da je ishrana vrlo važna kod same alergije na sunce i da kod takvih pacijenata vidimo da je kalcijum vrlo bitan nutrijent i da kod takvih pacijenata obično imamo nedostatak kalcijuma u krvi. Znači, kalcijum svakako ide i u terapiju zaštiti kod takvih pacijenata. Preporučila bih i vitamin C koji neutrališe taj histamin koji se razvija prilikom alergijske reakcije. To je ono što bi se smelo preporučiti, a u zavisnosti naravno od samog nalaza, ako se razvije neka ozbiljnija alergijska reakcija, svakako se preporučuje i druga terapija tipa antihistaminika. Znači, opekotina od sunca je jedno, alergijska reakcija je sasvim drugo. Sredstva za zaštitu od sunca neće sprečiti alergiju, ali će svakako zaštititi kožu od razvoja opekotina koja će uz alergiju sigurno pogoršati neko opšte stanje pacijenata. Nedavne obilne padavine dobrodošle su svim ratarskim kulturama, pre svega kukuruzu, ali i suncokretu, soji i krmnom bilju. I ovo je bio posljednji moment kako bi ove biljke mogle normalno da rastu i razvijaju se. Naime, temperature iznad 30 stepeni izuzetno su nepovoljne jer usporavaju procese u biljkama, posebno kod kukuruza, kod kojeg propada polen. Čime se onemogućava oplodnja, samim tim znatno se umanjuju i prinosi. Napominju savetodavci za ratarstvo i povrtarstvo Poljoprivredne savetodavne i stručne službe Kruševac. Međutim, mobilne padavine, posebno praćene jačim ili slabim gradom, nanele su veliku štetu pre svega povrtarskim i voćarskim kulturama u opštinama Trstenik i Varvarin. A na teritoriji opštine Brus, berba malina i dalje traje. Malinari su zadovoljni prinosom, kvalitetom maline kao i otkupnom cenom. Dok se u nižim predelima beru posljednje zreli plodovi, u Blaževačkom kraju, Osrecima i Krivoj reci berba je na početku i očekuje se da će trajati u narednih 25 do 30 dana. Na porodičnom gazdinstvu Tatića u Žiljcima pod malinom je oko 30 ari. U berbi smo zatekli dve generacije Tatića, zbog čega, prema njihovim rečima, nema razloga za angažovanjem eksterne radne snage. Zadovoljni su kvalitetom maline, kao i otkupnom cenom od 400 dinara po kilogramu, ističe Predrag Tatić. Kvalitet je, mogu reći, dobar, odnosno vrlo dobar, obzirom na vremenske uslove. Sama godina, svedoci smo da je krenula
onako malo čudno, što bi rekli, za poljoprivredu. Padavine su bile neravno raspoređene, tako da uz primjenu pune agrotehnike, uz dosta rada, došli smo do ovog solidnog kvaliteta. Što se tiče prinosa ove godine, ovako na grubo otprilike je nekih 130 do 140 kg po aru, obzirom na cenu od prošle godine koja je bila upola niža, zadovoljni smo. S obzirom na duži sušni period iza nas, za malinare ovog kraja blizina reke Graševke je od neprocenjivog značaja. Naš benefit je što nam je reka Graševka relativno blizu parcele, tako da bez navodnjavanja ne bi bilo ni prinosa, ni roda. S obzirom na godinu kakva je krenula, da je u početku bilo i hladnoće i svašta, pa odjednom toplotni udar i ovo, da nam nije bilo ove reke, ove vode, mislim da je ova reka život za ovaj narod ovde i žila kucavica. Kao dugogodišnje poljoprivredne proizvođače Vericu i Dobrivoja Tatića pitali smo da li se danas u Srbiji može živjeti od maline. Kad bi bila cena ovakva ili pristojna, onda možda bi moglo, samo ako bi bile cene stabilnije i urednije. Mnogo treba rada, mnogo se ulaže u malinu. Naš rad nikad ne računamo toliko. S obzirom da je ove godine cena dobra, ne može da se žalimo, ne bi bili iskreni ako bi rekli da smo nezadovoljni. Da se živi, može. Mi svašta imamo, i kupinu, i malinu, i ostalu poljoprivredu, baštu i tako. I snalazimo se, nije loše. U telefonskom razgovoru sa vlasnikom hladnjače Sweet Home, Dragišom Miljkovićem, saznajemo da je ovogodišnja rekordna cena maline rezultat slabijeg prinosa u Poljskoj i Čileu, kao vodećim svetskim izvoznicima maline. Sa druge strane, Miljković ističe da tržišna cena crvenog zlata još uvijek nije utvrđena. Inače, u podkopaoničkom kraju najzastupljenija sorta maline je crni vilamet. U toku je i berba kupine, a cena varira u zavisnosti od sorte. Za otkup čačanke plaća se 120 dinara, a cena za Thorn Free, Triple Crown i Loch Ness je 140 dinara po kilogramu. Tokom vikenda u Trsteniku se u organizaciji Kancelarije za mlade opštine Trstenik održava popularni muzički festival elektronske muzike Morey Fest. Posetioci festivala i ove godine imaju priliku da uživaju uz velika imena ove vrste muzike. Inače, više od 2000 posetilaca zabeleženo je na pretprošlogodišnjem festivalu, dok je muzički festival izostao u 2020. godini zbog epidemioloških razloga. I dalje govorimo o festivalima, pa će tako Međunarodni festival balona u Kruševcu pod nazivom Kruševac kroz oblake biti održan od 6. do 8. avgusta na Bagdali. Organizatori se nadaju dobroj poseti uz bogat zabavni program. Prvo večer rezervisano je za koncert Saše Matića, dok će narednog dana sve goste zabavljati Lexington Band. Ovogodišnji festival bi se mogao razlikovati od prethodnih, jer je u opticaju i dodatna lokacija kojom bi se obogatio sadržaj. Iz turističke organizacije Kruševac poručuju da će pored dva koncertna dana festival najverovatnije biti i preseljen u zabavni park Šarengrad, ali o tome još uvek nije donešena zvanična odluka. Dodatne informacije vezane za ovaj događaj biće naknadno objavljene. U ponedeljak 26. jula bez električne energije u vremenu od 8.30 do 14 sati biće potrošači naseljenog mesta Donji Dubić od trafostanice prema školi. Utorak 27. jula bez električne energije u vremenu od 8.30 do 14 sati biće potrošači naseljenog mesta Kamenjača, Lopaša, Starog Lopaša i Male Jasikovice. Kratak prekid od 10 minuta u 8.30 i u 14 sati imaće i potrošači Starog Lopaša, trafostanica broj 2, Okruglice, Bučija i Jasikovice. Potrošači mogu dobiti sva obaveštenja pozivom dispečarskog centra elektrodistribucije Kruševac, pogon Trstenik, na broju 711-363 ili na www.epsdistribucija.rs.
Zbog potrebe urgentnog održavanja kolovoza na izradi habajućeg sloja, izvršit će se totalna obustava saobraćaja na državnom putu 1B reda 23 deonica Trstenik Vrnjačka Banja. Kao alternativni put određuje se državni put 2. A reda 187 i 2. A reda 411 deonica Trstenik Ugljarevo Vrnjci. Za teretna vozila iz pravca Kraljeva prema Trsteniku alternativni put je preko Kragujevca. Obustava saobraćaja za vreme izvođenja radova vršit će se od 30. juna do 1. avgusta tekuće godine. Mole se učesnici u saobraćaju za strpljenje i da obrate pažnju na saobraćajnu signalizaciju. U nedelju pretežno sunčano i toplije. Posle podne uz lokalni razvoj oblačnosti na jugozapadu Srbije kratkotreni pljuskovi sa grmljavinom. Vetar slab, u košavskom području umereni jak jugoistočni. Najniža temperatura u nedelju od 12 do 20 stepeni, a najviša dnevna od 31 do 34 stepena. U ponedeljak pretežno sunčano i veoma toplo. Posle podne uz lokalni razvoj oblačnosti na jugozapadu Srbije kratkotreni pljuskovi sa grmljavinom. Vetar slab, u košavskom području umereni jak jugoistočni. Najniža temperatura u ponedeljak od 14 do 23 stepena, a najviša dnevna od 34 do 37 stepeni. Pratili ste informativnu emisiju Radio Televizije Trstenik. Hvala vam na pažnji.